Tribina je namenjena vaspitačima, učiteljima, nastavnicima, stručnim saradnicima, defektolozima, lekarima, zaposlenim u javnom administraciji i svim ostalima koji se u svom radu susreću i bave darovitim osobama. S obzirom na to da se Mensa skoncentrisala da u javnosti probudi pažnju za ovu temu i naročito među prosvetnim kadrom, smatrajući da ova tema nije dovoljno zastupljena u našoj javnosti, a da su daroviti ti koji mogu da povuku društvu napred, i u tom smislu mi već 3 godine organizujemo međunarodne konferencije i ova današnja tribina je na neki način najava te konferencije. Konferencija će se održati u oktobru u Kruševcu, pa pozivamo sve zainteresovane, pogledaju na našem sajtu informacije, eventualno se prijave. Darovitost postaje jedno od prioritetnih pitanja i u narednom periodu za obrazovanje. Prisutnima se obratio Miroslav Petrašinović, predsednik Skupštine grada Kragujevca, rečima da će grad motivisati takvu decu, a država treba da uspostavi sistem za prepoznavanje i razvijanje talenata, kao i praćenje darovitih ne samo kroz školovanje, već i zapošljavanje. Kako identifikovati, prepoznati i podržati talente, a drugo je razgovor sa talentovanim učenicima i pogotovo studentkinjom iz ovoga grada koja studira na Oksfordu inženjerstvo, koja upravo je prešla jedan put od osnovnog obrazovanja u ovom gradu pa do Oksforda u Velikoj Britaniji, najprestižnijeg univerziteta na svetu. Grad je prepoznao vrednosti osnivanja Nacionalnog centra za talente i saradnje sa Mensom Srbije, a održavanje ovih tribina samo je korak ka uspostavljanju regionalnog centra u Kragujevcu. Ova današnja tribina posvećena darovitosti u Kragujevcu predstavlja upoznavanje građana Kragujevca i okoline sa potencijalom darovitih ljudi koji se nalaze u njemu u Kragujevcu. Kragujevac koji je od uvek bio centar Šumadije, centar Srbije, uvek je imao veliki broj darovitih ljudi i mi želimo da podrškom njima budemo pokretač razvoja ovog kraja i cele Srbije. Upravo da bi se razvio sistem prepoznavanja i razvoja darovitih, Mensa zajedno sa profesorima Univerziteta u Novom Sadu pravi nacionalnu strategiju za razvoj i podršku darovitim osobama. U okviru tribine održana je i panel diskusija Daroviti u sistemu obrazovanja u Srbiji, pogled iz ugla učenika, sa darovitim učenicima Prve Kragujevačke gimnazije.